Pratite program radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković, u nastavku slede vesti. U nastavku akcije Ares uhapšeno je 213 osoba, otkrivene dve laboratorije za proizvodnju marihuane i zaplenjeno je 385 kg različitih vrsta narkotika i veća količina oružja i municije, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je rekao da je akcija na suzbijanju kriminala, pre svega narkotrafikinga, nastavljena u 25 gradova, da je policija podnela krivične prijave u redovnom postupku protiv 258 osumnjičenih. On je istakao da je u nastavku akcije Ares procesuirano više od 470 osoba, koji se sumnjiče da su počinili brojna krivična dela, pre svega neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, nedozvoljeno držanje oružja, prevara, primanje i davanje mita, teške krađe i druga krivična dela. Oduzeto je i 19 pušaka, 15 pištolja, jedna bomba, kao i 14 automobila, od kojih je 10 ukradeno i oni su odmah vraćeni vlasnicima. Ministar je poručio da će se ovakve aktivnosti nastaviti i dalje i da će pre svega biti usmerene na suzbijanje trgovine narkoticima, istakavši da su u akciji Ares ukupno uhapšene 573 osobe i da je protiv još 460 lica podneta krivična prijava u redovnom postupku. Stefanović je ocenio da odlični rezultati policije i tužilaštva garantuju građanima da će Srbija biti sigurna zemlja. Kako se navodi u saopštenju Policijske uprave Sremska Mitrovica, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužilaštva podneli krivične prijave u redovnom postupku protiv dvoje maloletnih lica zbog postojanja osnova sumnje da su počinili 7 teških krađa u dva udruženja. Kako nezvanično saznajemo, u pitanju su dvoje maloletnih lica sa teritorije opštine Stara Pazova. A potpredsednica Vlade Republike Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović razgovarala je danas sa ambasadorom Italije u Srbiji Giuseppe Manso o saradnji dveju zemalja kao i o podršci koju Italija pruža Srbiji na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Mihajlovićeva i Manso razmenili su mišljenje i o potencijalima za unapređenje saradnje u oblasti inicijative Zapadni Balkan 6, posebno u kontekstu nedavnog samita lidera Zapadnog Balkana koji je sredinom jula održan u Trstu. Ona je istakla da je za balkanske zemlje veoma važan i ugovor o transportnoj zajednici koji je potpisan tokom tog skupa, a koji će povezati transport na tržište i postaći ulaganja u infrastrukturu u ovom regionu. Na današnjem sastanku bilo je reči i o jačanju saradnje, o konkretnim projektima u oblasti građevinarstva i infrastrukture u Srbiji na kojima rade italijanske kompanije, kao i o dinamici izvođenja radova u toj oblasti. Od svih kompanija koje posluju u Srbiji, bilo da su one italijanske iz drugih zemalja ili domaće firme, apsolutno očekujem da radove završe kvalitetno i u dogovornom roku, poručila je ministarka Mihajlović. Opštinu Stara Pazova danas je posetila delegacija grada Humene iz Slovačke, goste koji dolaze po prvi put u Srbiji. Najpre je primio predsednik opštine Đorđe Radinović sa svojim saradnicima, koji je gradonačelnici Humenog Jani Valjovoj predstavio opštinu, istakavši da je ovo multinacionalna sredina sa razvijenom privrednom i bogatnom kulturnim i sportskim programima. Gošća iz Slovačke, koja je ujedno i poslanica u Narodnom parlamentu, izrazila je zadovoljstvo svojim prvim dolaskom u Staru Pazovu, sa kojom veruje da može da se razvije saradnja u svim oblastima i ovom prilikom su Radinović i Valjova potpisali protokol o saradnji. Delegacija iz Slovačke je zatim posetila parokijski dom Slovačke evangeličke crkve, Slovačko kulturno-umetničko društvo Janko Čmelik i industrijsku zonu u Novoj Pazovi, kako bi se upoznala sa kulturno-istorijskim životom i razvojem privrede u opštini Stara Pazova. Izvršni odbor Saveta mesne zajednice Stara Pazova usvojio je odluku o rebalansu finansijskog plana za tekuću godinu, iznos od 20 miliona dinara koliko je iz opštinskog budžeta predviđeno za mesnu zajednicu Stara Pazova, ostaje nepromenjen. Rebalans finansijskog plana odnosi se na izmenu nekih stavki, odnosno pošto mesna zajednica više neće plaćati grejanje u sportskim halama, ta sredstva su preusmerena na popravke. Prva od njih će biti renoviranje ulaza u pozorišnu salu i rampe za invalide, a rampa će biti postavljena i na ulazu u Slovački narodni dom. Dalje će se raditi prema prioritetima u susret slavi Svetog Ilije. Izvršni odbor Saveta mesne zajednice Stara Pazova utvrdio je program obeležavanja slave, na kojoj se očekuju i gosti iz inostranstva. Tradicija dodele plaketa mesne zajednice povodom slave biće nastavljena i ove godine, a na današnjoj sednici odobreno je i nekoliko prispelih zahteva građana, udruženja i drugih organizacija, između ostalog predškolske ustanove Poletarac, za nabavku i obnavljanje igračaka i ostalih potrepština.
Od početka leta na teritoriji opštine Stara Pazova nije bilo požara širih razmera, ali do požara dolazi gotovo svakodnevno. Za prvi 19 dana jula evidentirano 19 intervencija vatrogasne jedinice. Od tih 19, 17 požara je bilo na otvorenom prostoru. Osim novčanih kazni zbog paljenja vatre na otvorenom, koje iznose od 10 do 50.000 dinara za fizička lica i do 3 miliona dinara za pravna lica, uvedena je nova kaznena mera za poljoprivrednike. Poljoprivrednici koji zapale žetvene ostatke ostaće 3 godine bez subvencija. Obaveštavaju se potrošači električne energije da će se zbog planiranih elektromontažnih radova u Staroj Pazovi sutra vršiti obustave električne energije u periodu od 8.30 do 13 časova, kada će sa elektromreže biti isključene ulice Vuka Karadžića do Radničke, ulica Branka Radičevića, Podunavski partizanski odred od ulice Vuka Karadžića do Zanatlijske ulice, Zanatlijska, Drinska, Goranska, Dunavska, Poljska, Mihajla Pupina, Desanke Maksimović, Ribarska, Doktora Petra Vranića i Baniska. U slučaju loših vremenskih prilika najavljeni radovi će biti odloženi, a sutra će u Staroj Pazovi u periodu od 8 do 13 časova biti bez vode stanovnici ulice Kralja Petra I od centra do ulice Braće Barnak. Sutra će bez električne energije ostati i meštani Novi Banovaca koji su u vremenu od 8 do 13 časova koji žive u ulicama Veljka Vlahovića, Vrtlavske i Radničke bez električne energije. U nastavku i vremenska prognoza. Republički hidrometeorološki zavod objavio je danas upozorenje na visoku temperaturu za područje Srbije, u kome se navodi da će do ponedeljka u svim krajevima zemlje, a u utorak na istoku i jugu, biti veoma toplo. Maksimalna temperatura tokom sutrašnjeg dana kretaće se u intervalu od 34 do 37 stepeni, navodi se u upozorenju koje važi do 25. jula. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!